Jedna od organizacija sa kojima sarađujemo kontinuirano, svakako i Fondacija Tuzlanske zajednice tokom svih ovih godina. Oni su realizovali, a mi propratili brojne njihove projekte i aktivnosti, o tome vas informisali, a sada ćemo se svega toga prisjetiti sa našom gošćom Jasnom Jašarević, direktoricom Fondacije Tuzlanske zajednice. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, hvala vam na pozivu i čestitam vam jubilej, zaista je zadovoljstvo. Znati da već toliko dugo radimo zajedno, 10 godina nije malo godina i ja sam stvarno ponosna. I da sam danas tu i ponosna sam na našu saradnju. Hvala vam prije svega na lijepim čestitkama. Evo, 10 godina nekako je, bar s naše tačke gledišta, jako brzo prošlo, proletjelo, prohujalo. Mnogo se toga uradilo, mnogo ste vi uradili, mi smo vas propratili, kao što rekoh, malo čas. Pa kada se vi evo prisjetite svih tih projekata i naših zajedničkih aktivnosti, šta možemo reći? Meni je isto kao i vama sigurno tih 10 godina zaista brzo prošlo. Ja imam osjećaj da mnogo duže sarađujemo. Evo, stvarno sam se iznenadila kad ste me pozvali da budem gošća. Nama je u suštini jako važna saradnja sa RTV 7 zato što smo tako bliže građanima. S obzirom da naši programi su u stvari usmjereni prema aktivistima u zajednici, udruženjima i omladinskim organizacijama, pa i neformalnim grupama koji su stalno u zajednici na recimo stvarima koje njih tište, znači rješavaju i nastoje riješiti probleme koje trebaju riješiti i to pokušavaju svojim volonterskim radom i aktivizmom u zajednici. I ja mislim da ste vi to od starta prepoznali, da ste na neki način nas i pozvali da što više projekata koje sufinansira fondacija u svim ovim godinama u stvari prezentiramo. Ono što je nama jako važno da nas pratite uvijek kada imamo prvo pozive za građanske inicijative, znači mi pozivamo građane da predlože određene male inicijative u zajednici i to je ono gdje vi uvijek reagujete. U vašem programu možemo prezentirati o kojim se tu fondovima radi. Mi smo napravili neki sistem podrške tako da bude jasan i dostupan, lako dostupan građanima. Znači mi imamo nekoliko fondova. Jedan je fond za mlade gdje se mogu javiti omladinske organizacije. Fond Volim svoj grad gdje se mogu javiti različite građanske inicijative iz cijelog, znači sa cijelog područja Tuzlanskog kantona, ali činjenica jeste da je najveća podrška, odnosno najveći broj aplikacije stižu iz Tuzle. Tako da RTV 7 u tom smislu je mnogo značajan zato što na neki način informiše aktiviste u zajednici gdje se mogu obratiti za podršku. Tako da ja sam vam zaista zahvalna na tome. Nakon što se mi dobijemo jako veliki broj inicijativa, onda ide i podrška i onda se opet družimo s vama. Svakako. Onda u toj podršci izvještavamo koliko propratimo smo, kako je sve, da, kako prošlo. Je sve prošlo. U prošloj godini, recimo 2022. ja znam da smo mi već vama prezentirali da smo podržali veliki broj inicijativa. Znači, ajmo reći da je na cijelom području Tuzlanskog kantona bilo oko 70 inicijativa. Građani u zajednicama imaju ideje za široki spektar projekata. Najinteresantniji su oni koji su projekti koji su vidljivi u zajednici, gdje se nešto uvijek od društvenih prostora renovira, gdje se uređuju dječja igrališta, sportska igrališta, gdje se prostori, društveni prostori uređuju, bilo da se radi o pravljenju i kreiranju nove biblioteke ili nekog mjesta za druženje, tako da ne ulazimo sad u raportiranje da, svega ali onog mnogo što je smo toga odrali, što se vidi. Jeste, jako, to je građanima bitno. I to je njima bitno i ja vam se zahvaljujem zato što vi čak sa svojom ekipom odlazite na lice mjesta, snimate te projekte. Mislim da nam je bilo jako značajna saradnja i kad smo podržali mrežu aktivnih zajednica
zatim mrežu aktivnog starenja. Svakako. To su velike organizacije sa velikom... Jako lijepe priče. Jako je lijepo otići na teren i snimiti takvu jednu da. Priču. I onda kad zapravo, vi imate u takvim mrežama po 400 aktivista i više, onda vam je jako važno da se izađe u njihove prostore, u njihove zajednice, mjesne zajednice gdje oni kreiraju, odnosno realizuju projekte koji su važni za njihove članove. Mreža aktivnih zajednica je čak napravila jedan sjajan prilog o tome koliko je značajno da osobe starije od 65 godina u stvari imaju mjesta za druženje, imaju mjesto gdje da se okupe, imaju mjesto da realizuju različite edukativne programe, tako da smo imali i mi s njima određene radionice gdje su oni na neki način upoznavali se kako da ojačaju svoje zdravlje ili pogotovo mentalno zdravlje, ali i da na neki način se prezentiraju u zajednici i da se pozicioniraju, da ih se prepozna od strane lokalnih vlasti. Onda šta je nama važno u prošloj godini, a i prijašnjim godinama, je da vi vrlo često pratite i naše kampanje za prikupljanje sredstava. Vi znate da mi kao fondacija najveći broj sredstava u stvari dobivamo od međunarodnih donatora zato što se s njima obraćamo za podršku i onda tu podršku prosljeđujemo za građanske inicijative, ali neke od inicijativa mi ne možemo finansirati tako, nego jednostavno pozivamo lokalne donatore da se priključe i da investiraju u zajednicu i onda organizujemo kampanje za prikupljanje sredstava iz lokalnih izvora, od pojedinaca i preduzeća. Mislim da je 21. bila ova jako lijepa kampanja kada smo prikupljali sredstva za dom za djecu bez roditeljskog staranja. Sjećate se da ste o tome jako puno izvještavali. Bile su emisije. Renovirani su prostori u tom u jednom bloku doma za djecu bez roditeljskog staranja. Ono što je jako važno, to su sve bili zaista donatori iz naše lokalne zajednice, preduzeća i pojedinci koji su okupili i pomogli uređenje doma. Sljedeća kampanja koja je prošle godine bila najjača i najznačajnija bila je ova pod nazivom Svaki dres svoju priču nosi i mi smo tu kampanju okončali sa nekih preko 52.000 maraka prikupljenih ponovno od lokalnih donatora, pojedinaca i preduzeća i ove sedmice ćemo mi realizovati ta sredstva i kupiti medicinsku opremu za UKC Tuzla. Tako da ja znam da ste vi bili i na preskonferenciji, da ste to pratili i to je nama jako jedva važno. Evo, čekamo i tu finalizaciju da. Priče, svakako da, je nećemo absolutno. Propustiti. Sjećate se i da imamo svake godine drvo za Angelinu, drvo za prijatelja, sadimo za drveće, kolegicu. Tako je, za našu kolegicu, tako da ste bili s nama od te 2015. pa na ovamo, to je čitav, svake godine sadnja drveća se upriliči u saradnji sa različitim udruženjima, sa udruženjem, odnosno projektom Let's Do It, sa gradskom, naravno, upravom. I njezinom porodicom. I Angelininom porodicom, apsolutno. Ono što je možda još značajno za spomenuti, a to su neki projekti koje mi zovemo razvojni projekti i koje samostalno implementiramo. Fondacija je i operativna fondacija, znači nismo samo takva fondacija koja distribuira sredstva, nego i vlastitim resursima, odnosno osoblje, realizuje čitav niz razvojnih projekata. Mislim da je već 5 ili 6 godina se realizuje projekat na Kiseljaku. Bili ste tamo i kad smo otvarali društveni centar na Kiseljaku. Svakako, u tom centru radimo sa jako velikim brojem udruženja. I mnogo im to znači. Tako su apsolutno. Mi tada kazali. Vjerujem da se ništa nije promijenilo što se toga da, tiče. Da, zajednica je na neki način se i samostalno aktivirala, lokalna grupa za razvoj, to su okupljeni ljudi i iz savjeta mjesne zajednice i čitav niz udruženja. Posebno je bio akcenat na rad sa romskim zajednicama na Kiseljaku, tako da je
mi smo napravili partnerstva sa romskim udruženjima, sa njihovim romskim medijatorima. U ovaj projekat je intenzivno uključen Centar za socijalni rad, osnovna škola na Kiseljaku, ali i Dom zdravlja Tuzla, tako da i javne ustanove, odnosno javne ustanove da s nama rade na tom poprilično velikom projektu, evo već drugi ciklus. To je znači skoro pa 6 godina i dobri su rezultati zato što se, mislim, centar je okosnica zbivanja onog što se dešava u zajednici, ali tu je čitav niz inicijativa koje sami građani realizuju u zajednici, od toga da se uredilo i izvorište Kiseljaka i da se uredilo sportsko igralište na Kiseljaku i da imamo nekoliko udruženja koje su na neki način ojačali svoje kapacitete zato što su više projekata sami realizovali. Jednostavno postali svjesni šta da, sve mogu uraditi. Da, apsolutno. Tako da nama je jako važno da građani čuju zato što je to, eto, poseban možda primjer prakse, dobre prakse, kako jedna zajednica, ako se ujedini, u stvari može napraviti velike promjene. Posao na Kiseljaku još uvijek nije gotov. Mi jako puno radimo i sa službom za komunalne poslove i poslove mjesnih zajednica. Tamo se radi dosta i na saradnje oko uređenja kanalizacije i rješavanja tih pitanja, tako da problema u zajednici uvijek ima. Ali se nekako rješava i jedan po jedan i malim koracima. I nama je važno da vi pratite u stvari naše aktiviste, ljude koji su mnogo angažovani, jer bez njihovog zaista angažmana i volonterskog rada ništa se ne bi moglo promijeniti u zajednici. I nadam se da ćemo u tome uspjeti. Tako da evo već uspjevamo, možemo reći da, apsolutno. Što se tiče planova, šta bismo mogli izdvojiti za kraj, mnogo toga aktuelnog trenutno se dešava, ali evo, kako da. To u najkraćem? Trenutno nam ide i mislim da se zatvorio, moje kolege to bolje znaju i kolegice, zatvorio se poziv za građanske inicijative, za prijedloge projekata u zajednici, znači građanske inicijative i omladinske inicijative, i mi ćemo sad intenzivno da pregledamo veliki broj aplikacija koje je pristigao. Mi imamo inače praksu da naše projekte odobrava komisija, nezavisna volonterska komisija sastavljena od ljudi iz zajednice koji znaju i poznaju i civilni sektor i poznaju potrebe u zajednici. Nastojimo nekim vrlo fair pristupom sa tačno utvrđenim kriterijima da odlučimo koje projekte možemo podržati. To mnogo naravno zavisi od sredstava koje imamo na raspolaganju i od kvalitete ideja koje nam pristignu. Tako da bavit ćemo se time. Uskoro ćemo organizovati konferenciju građana. To je neka praksa koju imamo već godinama. Vi ste također prisutni uvijek na tim konferencijama. Tu se čuju ne samo ono što se uradilo u zajednicama, nego i to što građani žele, koje su im potrebe, što žele promijeniti. Tako. I saznamo nešto što nismo znali, apsolutno. Nismo bili svjesni, dakle, da. Ali građani znaju. Da. Tako da ćemo, to će nam biti fokus i radit ćemo nekoliko kampanja za namicanje sredstava. To je nešto što je možda mali iskorak za fondaciju, s obzirom da mi smo se udružili sa nekoliko fondacija i organizacija u Bosni i Hercegovini da promovišemo više filantropiju, odnosno kulturu darivanja u cijeloj državi. Mi to radimo ovdje već godinama, ali evo ta praksa koju smo ovdje primjenjivali u Tuzlanskom kantonu žele i druge organizacije da primijene, tako da ćemo mi odabrati neke organizacije, nekoliko organizacija. Nama je cilj da imamo barem 8 do 10 organizacija sa kojima bi mogli sarađivati u Bosni i Hercegovini i da na neki način svi zajedno u javnosti, u medijima u stvari ojačamo kulturu darivanja, da pozovemo ljude iz lokalne zajednice širom Bosne, iz lokalnih zajednica širom Bosne i Hercegovine da ulažu i investiraju u lokalne projekte, u građanske inicijative. Naravno, tu je i veliki izazov doći do građana koji zaista i mogu da doprinesu finansijski ili nekim svojim pro bono radom ili možda nekim sredstvima. Znači, bit će konkretne ideje, konkretni projekti na kojima ćemo pozivati građane za
podršku, ne samo u Tuzli, nego i širom BiH, tako da evo, to je neka najava koja mnogo će biti toga aktuelna. Ambiciozni planovi, zaista. Jesu, i možda je značajno spomenuti da mi ove godine isto tako obilježavamo jedan veliki jubilej. Nećemo biti u mogućnosti da to realizujemo, 20 godina je fondacije u ovoj godini. I mi smo registrovani u ljeto 2003. Tako da eto, od tog perioda pa nekad do septembra mi ćemo se vjerovatno s vama družiti, najaviti i našu obilježavanje jubileja. Još uvijek smo u dogovorima, tako da evo, 20 godina fondacije ćemo zajedno proslaviti s vama i bit ćete pozvani. Evo, radujemo se tome. Ja vam želim sreću i uspjeh u realizaciji svih planiranih, a mnogo je planiranih aktivnosti. Hvala vam što ste bili naša gošća. Hvala i vama mnogo. Poštovani gledaoci i slušaoci, bila je ovo Jasna Jašarević, direktorica Fondacije Tuzlanske zajednice.